Ivana Đurović je rođena 1980. godine u Stokholmu. Osnovnu i srednju školu je završila u Podgorici, gdje je nastavila i studije. Završila je Univerzitet Mediteran, odsjek za turizam i ugostiteljstvo, a od 2021. godine uspješno pohađa postdiplomske studije na Vatel fakultetu, odsjek za hotelski menadžment. Generalna menadžerka je u hotelu Ramada Podgorica od oktobra 2018. godine, koji posluje u okviru Savana sistema u Crnoj Gori, koji čine Savana Continental Property Management and Lodging, Hotel Ramada Podgorica, Savana Commercial Retail, Mall of Montenegro, Savana Holding, Sambik AD, Fudbalski klub Budućnost i portal dnevno.me. Licencu za obavljanje dužnosti generalne menadžerke u okviru Wyndham hotelske grupe stekla je 2018. godine. Radeći na odgovornoj poziciji generalne menadžerke hotela Ramada Podgorica, u saradnji sa timom, uspjeva da postigne ozbiljne poslovne rezultate, kreirajući nove vrijednosti, unoseći inovativnost, asertivnost i profesionalizam. Prepoznajući kvalitet više koji donosi tim kojim rukovodi Ivana Đurović, turistička organizacija Podgorice 2019. godine dodijelila prestižnu nagradu hotelu Ramada Podgorica, najbolja kompanija u domenu turizma u glavnom gradu. Kreativnim načinom, liderskim vještinama žena u poslovnom svijetu rukovodi timom od 57 zaposlenih. Ivana Đurović je članica poslovnog savjeta glavnog grada Podgorica, upravnog odbora turističke organizacije glavnog grada, kao i upravnog odbora asocijacije menadžera Crne Gore. Udata je, majka troje djece. Postignuti rezultati u 2021. godini opredijelili su Upravni odbor asocijacije menadžera Crne Gore da dodijeli gospođi Ivani Đurović nagradu menadžerka godine u oblasti korporativnog upravljanja i strukovno priznanje za lični doprinos razvoju crnogorske privrede i menadžmenta.